100 kila. Zato ga je ostavio. Mene neće mi danas, daj Bože. Daj ovaj sad. Evo, mi smo malo morali utišati, pošto se ovdje radi o mladim bitovima. Uhu! Naglo, ostavite samo na svojim mjestima. Nešto je opasno to. Krenuo bik brizan od Davuda Alića. Ali ćemo ostaviti još da vidimo šta će se desiti. Neće ovaj smjet biti, tako, gotovo, sad si. Neće njeg držati, netko, ja mislim ovo nije zadnje. Pa ja čije, ne dijeraj ga. Ne dijeraj ga, iznijeć on njega svaka. Nema ništa. Ja čije, boba, nema šta. Gotovo, dobili smo signal. Pobjedio je Birke Brizano, Davuda Alića i Hamze. Može li jedan aplauz?